Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić u prvom dnevniku. Gledaj. Prevoznici prijete blokadama puteva i granica nakon sporne odluke Hrvatske. Kanton Sarajevo sa Federacijom BiH nabavlja 500.000 doza vakcina Sputnik V. Savjet ministara BiH o izmjeni odluke o propisivanju dodatnih uslova za ulazak stranaca u BiH. Predstavnički dom parlamenta Federacije BiH o ograničenoj upotrebi duvana i duvanskih proizvoda. Kanton Sarajevo sa Federacijom Bosne i Hercegovine ide u nabavku 500.000 doza vakcina Sputnik V. Ugovor je ponuđen sa cijenom od $9.95 po vakcini, a nabavka će se vršiti preko firme Bosna Lijek. Kada stižu prve količine, pitamo Tijenu Kecman. Ugovor je na stolu, ali još nije potpisan. Poručuje to na pres konferenciji Edin Forto, premijer kantona Sarajevo. Ono što se zna da bi prvi kontingent ruskih vakcina Sputnik V trebalo da stigne u junu, dakle uskoro, a radi se o količini između 20 i 30.000 vakcina. Također se zna da je dogovor kantona Sarajevo i Federacije Bosne i Hercegovine, koja se priključila ovoj nabavci, da 40% od svake isporuke ide građanima kantona Sarajevo, a preostali 60% da ide građanima Federacije Bosne i Hercegovine. Kako je Forto poručio na ovoj pres konferenciji, kompanija Bosna Lijek je ta koja će uvoziti vakcine Sputnik V i koja je uspjela da stupi u kontakt sa Ruskim fondom za direktne investicije, koji i jeste vlasnik ove vakcine, te da je, evo, nakon nekoliko mjeseci kanton Sarajevo zajedno sa Federacijom Bosne i Hercegovine dospio na ovu listu. Kako je rekao, borba je bila zaista teška i u konkurenciji su bili neke velike svjetske države poput Brazila, koji je nudio nabavku preko 20 miliona vakcina i tako dalje, ali evo da ipak stižu i dobre vijesti. Kako je rekao premijer Forto, kompanija Bosna Lijek praktično se odrekla profita u ovom slučaju, a cijena vakcine bit će $9.95 po komadu, što je, kako je naveo, jedna od najjeftinijih cijena za ovu vakcinu koja se zapravo i nudi na tržištu. Međutim, ipak postoji jedno ali u samom ovom procesu, a slušamo izjavu premijera Forte. Neće nam izdati bankovne garancije, dakle mi ćemo to platiti i onda ćemo čekati da dođe. Također, onako kako ćemo platiti, i to je ono što smo uspjeli ispregovarati, da za svaku isporuku koja bude, na primjer ako bude 20.000, plaćamo 50% samo za tu isporuku, a ne za ukupnu isporuku od 500.000 i za ukupnu cijenu ugovora. Time ćemo smanjiti rizik i onda kad stignu vakcine plaćamo drugu polovinu. Mislim da je to fair. Naredni korak je zakazivanje hitne sjednice Skupštine kantona Sarajevo, koja bi trebalo da dobije ovaj ugovor koji je, kako je rekao premijer Forto, bio po principu uzmi ili ostavi, te da ga odobri, a da kasnije on upravo bude potpisnik ugovora ispred kantona Sarajevo. Zatim će to također odobriti kantonalni zavod za javno zdravstvo, a potom ide u vladu Federacije Bosne i Hercegovine na potpis. Vlada Federacije je ta koja treba da odredi osobu koja će je potpisati, s obzirom na to da je direktor Federalnog zavoda za javno zdravstvo Davor Pehar, čije ime stoji u ovom ugovoru, podnio ostavku. Nakon što federacija to učini, ugovor ide u Moskvu na potpis, a kasnije počinje i sama procedura uvoza. Ono što ne znamo jeste kako će teći dinamika isporuke, jer se radi o ukupnoj količini vakcina od 500.000. S obzirom na to da, kako je rekao premijer Forto, preuranjeno je o tome govoriti, te da nabavka Sputnika inače funkcioniše po principu isporuke u kontingentima. Svakako, za sada imamo toliko informacija, a nove donosimo u narednim informativnim emisijama. Tijana, hvala. Gužve i višečasovno čekanje za vozače kamiona na graničnom prelazu Izačić posljedica i uredbe Vlade Republike Hrvatske, koja je prevoza kamiona iznad 7,5 tona sa Maljevca preusmirila na Izačić, što je izazvalo brojne posljedice. Firme već sada osjete financijske gubitke, a vozačima je ugrožena egzistencija, jer su uglavnom plaćeni po pređenom kilometru. Sa graničnog prelaza Izačić izvještava kolega Armin Pašić.
Kao što se može vidjeti, kolone kamiona i danas su prisutne na graničnom prevozu Izačić, ali u daleko manjem broju u odnosu na jučerašnji dan. Prema mojoj procjeni, tu se nalazi nekih 20 kamiona koji na prelaza granice čekaju do 5 sati, međutim prevoznici ističu da će se brojka tokom dana samo povećavati i da situacija ni danas nije najbolja. Ono što se dešava opisuju jednom riječju – sramota. Mi smo razgovarali sa prevoznicima, u nastavku pogledajte šta su nam rekli. Situacija je kao i juče, možda malo manje, sad malo manje kamiona još jutro je, ali 6, 7, 8 sati sigurno. Moji kolege juče 12 sati prolazili, tako da nije baš dobra, mislim nije nikad bila dobra tu baš situacija. Ništa, 2,5 sata već sam ovdje. Svakdje isto, ne samo Izačić i Brodje, Radiška, zadnji pol godine. Danas gužbe. Nešto manje kamiona u odnosu. Pa da, kako sam gledao juče, ovaj da je haos bio. Danas je manje. A već i sredina sedmice. Nije se promijenilo ništa. Znači, čeka se po 4, 5, 6 sati. Ja sam juče došao tu na granicu. Uradio papire, nisam mi mogao završiti, morao noćiti. Evo i sad tu od jutra, znači čekam već. Šta, već čekam 3 sata. Peti sam kamion na redu. Jedan kamion prelazi granicu. Skoro 60 minuta, to je sat vremena, znači to je katastrofa, katastrofa. Mi ćemo ostati ovdje, pratiti situaciju i izvještavati u našim informativnim emisijama. Sa graničnog prevoza Izačić, Armin Pašić. Savjet ministara Bosne i Hercegovine trebao bi na sjednici koja je zakazana za danas da razmatra izmjenu odluke o propisivanju dodatnih uslova za ulazak stranaca u Bosnu i Hercegovinu, koja je posljednji put donijeta u septembru prošle godine zbog koronavirusa. Sadašnja odluka ne prepoznaje vakcinisane građane ili one koji su u posljednjih 6 mjeseci preboljeli COVID-19, a koji ne predstavljaju zdravstvenu opasnost. Stoga bi se u izmijenjenoj odluci trebalo precizirati da oni koji žele ući u Bosnu i Hercegovinu trebaju imati negativan nalaz PCR testa na virus ili potvrdu o vakcinisanju ili pak potvrdu da su preboljeli COVID-19, a posebno imajući u vidu da uskoro počinje ljetna turistička sezona. U toku je sjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Na sjednici poslanici bi se trebali izjasniti o predloženom zakonu o kontroli i ograničenoj upotrebi duvana, duvanskih proizvoda i ostalih proizvoda kojima se predviđa zabrana pušenja u svim zatvorenim javnim prostorima, javnim skupovima, radnim mjestima i u javnom prevozu, te privatnim automobilima ukoliko se u njima nalaze maloljetne osobe. Poslanici će razmatrati izmjene i dopune zakona o zdravstvenoj zaštiti Federacije Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu je informacija vlade Federacije Bosne i Hercegovine o epidemiološkoj situaciji. A na dnevnom redu današnje skupštine Tuzlanskog kantona, informacija o epidemiološkoj situaciji u Tuzlanskom kantonu te izvještaj o radu Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla za prošlu godinu. Izvještava Samir Kakrović. Dobar dan iz Tuzle, ovdje u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra u Tuzli. U toku je redovno zasjedanje Skupštine Tuzlanskog kantona. U toku je rasprava nakon informacije koju je podnio resorni ministar zdravlja u vladi kantona Božo Jurović, dakle informacija o aktualnoj situaciji u vezi sa pandemijom virusa korona na području kantona. Ohrabrujuće se informacije, da posljednje informacije govore da je u zadnja 24 sata novozaraženih građana 12 i jučer je taj broj bio čak i pozitivniji, tek 9 građana. Ono što međutim ne ohrabruje jeste da je do sada na područje Tuzlanskog kantona dopremljeno tek 20.400 vakcina. Vakcinisano je prvom ili drugom dozom tek oko 14.000 građana. Za vakcinaciju se prijavilo do sada, do danas, 33.000 građana. Ministar Jurić kaže da bi se postiglo, dakle, onaj obim vakcinacije građana Tuzlanskog kantona koji broji nešto preko 500.000, potrebno je, dakle, vakcinisati oko 250.000 punoljetnih građana Tuzlanskog kantona, dakle, da bi se dobio taj obim od 70% vakcinisanih građana. Dakle, jasno je da je do sada broj isporučenih vakcina jako mali. Uz onom uvodnom dijelu današnjeg zasjedanja Skupštine izdvojit ću informaciju, dakle, da su poslanici usvojili dvije inicijative poslanika Šekiba Omihanića.
Prva se odnosi dakle, na pružanje zdravstvene zaštite, zdravstvene pomoći civilima ranjenim u Palestini, dakle u toku nedavnog oružanog sukoba u pojasu Gaze, a druga je dakle, usvojena inicijativa da se studenti medicinskog fakulteta u Tuzli prioritetno vakcinišu dakle, kako bi mogli obaviti onaj stručni dio dakle, svog rada i mogli pohađati praksu u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Najveći dio današnjeg zasjedanja Skupštine studentskog kantona bit će posvećen izvještajima o radu javnih preduzeća i ustanova. Tako su na dnevnom redu izvještaji, dakle kako ste vi kazali, Univerziteta u Tuzli, potom javne ustanove Narodnog pozorišta Tuzla, Bosanskog kulturnog centra, Veterinarskog zavoda, Pedagoškog zavoda studentskog kantona. Dakle, razmatrat će se informacija o radu Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Podsjetit ću, prije desetak dana vlada kantona nije usvojila izvještaj o radu UKC-a Tuzla. Isti dan je direktor Jusufović podnio ostavku kao izraz protesta. Dakle, sve ovo tumači se još uvijek i očekuje se da danas dakle, većina ovih izvještaja o radu javnih ustanova na području studentskog kantona ne bude prihvaćena i da će dakle, uslijediti smjene aktuelnih rukovodstava ovih javnih ustanova i institucija. Toliko za sada u ovom javljanju, a više detalja o današnjem zasjedanju Skupštine kantona u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Za dnevnik se javio kolega Samir Kahrović. U protekla 24 časa u kantonu Sarajevo je na koronavirus testirano 537 osoba, 21 je novozaražena, a oporavila se 31 osoba. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj, u protekla 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske izvršeno je testiranje 600 laboratorijskih uzoraka, a koronavirus potvrđen je kod 73 osobe. U Domu zdravlja Višegrad nastavljena je vakcinacija stanovnika starijih od 65 godina vakcinom Sinopharm, a planirano je da bude vakcinisano oko 200 osoba. Imunizacija se sprovodi kroz timove porodične medicine, a sam proces protiče bez problema. Za vakcinaciju se do sada prijavilo oko 600 starijih stanovnika, a taj broj se povećava. Pa eto, kroz medicinu i priču da će biti dobro, pa čovjek radi preventive i moraš, znaš da ako je već tako opasna bolest, da se sačuvaš i da bude bolje i eto, pa da će biti bolje, nadamo se. Pa vjerovatno će me spasiti, pomoći. Pa smatram koliko toliko bar da dijete zaštitim okolinu oko sebe, a da će me spasiti u smrti neće ništa, sigurno. Pa bolovao sam u februaru mjesecu. Sad nakon 3 mjeseca odlučili smo se jer ne možemo prije 3 mjeseca primiti koje bolovo. Sam proces vakcinacije u Domu zdravlja Višegrad protiče bez ikakvih problema. Do sada apsolutno nismo imali nikakvih neželjenih reakcija na dejstvo vakcine. U ovom momentu vršimo vakcinaciju građanstva sa 200 doza Sinopharm vakcine. I vakcinisali smo već izvjestan broj građana i još jednom sa zadovoljstvom moram konstatovati da je prihvatanje vakcine dobro, da su ljudi zainteresovani, da žele da prime vakcinu i svi smo srećni što ovaj proces imunizacije ide i zapravo evo efikasno se borimo protiv korone konačno i do sada nismo imali ozbiljnijih komplikacija vezano za vakcine, što je bitno da znaju građani jer ne treba se zaista plašiti vakcina. A u regiji Birač uskoro počinje i treća faza vakcinacije protiv koronavirusa. Iz Doma zdravlja Zvornik navode da je u ovom dijelu zemlje do sada vakcinisano nešto više od 2200 građana. Ove sedmice stižu i dodatne doze vakcina. U Zvorničkom domu zdravlja do sada je vakcinisano 2256 građana Biračke regije. Ove sedmice stiže nešto više od 1000 doza Pfizer vakcine, čime će otpočeti i treća faza vakcinacije.
Vakcinišemo osobe preko 65 godina i hronične pacijente. Ovih dana dobijamo, ne mogu reći, malo veću količinu vakcine. Ja se nadam da ćemo već u toku sljedeće nedelje sve one koji su nam do sada bili na spisku na čekanju, da ćemo da uspijemo da ih sve vakcinišemo i pokušat ćemo da krenemo i sa onom trećom fazom vakcinacije, a to su znači svi zaposleni od značaja koji su zaposleni u javnom sektoru. Vasićeva dodaje da je najveći broj Zvorničana primio rusku i kinesku vakcinu. Očekujem da ćemo u daljem periodu dobijati veće količine. Ja se nadam da ćemo doći u neku situaciju da više ne pozivamo pacijente mlađe od 18 do 64 godine, nego da ćemo imati tu neku masovnu imunizaciju gdje ćemo imati vakcinalni punkt otvoren. Proces imunizacije koji traje od marta u mnogome je doprinio i poboljšanju epidemiološke situacije u Zvorniku, kažu u Zvorničkoj bolnici. Trenutna epidemiološka situacija je, mogu reći, drastično i dosta bolja. U COVID odjeljenju bolnice Zvornik imamo trenutno 11 pacijenata, 2 pacijenta na respiratoru i da je ono što je bitno, da je mnogo manji priliv pacijenata u respiratore ambulante domova zdravlja, samim tim i u respiratore ambulantu bolnice u Zvorniku. Povoljna epidemiološka situacija omogućit će nam da realizujemo započeto i da se život polako vrati u normalu, kaže gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović. Mislim da je grad Zvornik nekako preživio, da kažemo, koronu, što ja volim reći, pretekli smo. Očekujemo da će nakon smirenja pandemije i smanjenja broja zaraženih, kad se posao zahukta, kad krene, da će Vlada Republike Srpske barem obezbijediti iz investiciono-razvojne banke neke povoljne kreditne aranžmane. U Republici Srpskoj do sada je oko 60.000 osoba primilo prvu dozu, a oko 30.000 osoba je u potpunosti vakcinisano. Tužioci iz Njujorka sazvali su veliku porotu koja treba da odluči hoće li podići optužnicu protiv bivšeg predsjednika Donalda Trumpa, piše Washington Post. Takav potez tužioca ukazuje da postoji sumnja da ima elemenata krivičnog djela u postupanju Trumpa, njegovih saradnika ili u radu njegove kompanije. Okružni tužilac Cyrus Vance već 2 godine vodi istragu o Trumpovom poslovanju dok je bio na vlasti. Iz njegove kancelarije je saopšteno da se istražuju potencijalna krivična djela u okviru Trumpove organizacije, poput utaje poreza i financijskih malverzacija, kao i falsifikovanja poslovnih dokumenata. Donald Trump je odbacio sve optužbe. Glasačka mjesta su otvorena širom Sirije na predsjedničkim izborima na kojima se očekuje pobjeda aktuelnog predsjednika Bašara al-Asada za 4. mandat na čelu države. Vlada je saopštila da izbori pokazuju da Sirija funkcioniše normalno uprkos ratu koji traje 10 godina, ali opozicija i zapadne zemlje smatraju da je ovo samo formalnost za potvrđivanje Asadove vladavine. Asad na izborima ima 2 malo poznata protiv kandidata, bivšeg ministra u vladi, Abdullaha Saluma Abdullaha i lidera male opozicione stranke, Mahmuda Ahmeda Mareja. Čekali smo ovaj dan više od 2-3 mjeseca. Nisam spavao cijelu noć. Želimo da se čuje naš glas i da ne želimo nikoga drugog za predsjednika osim Bašara al-Asada. Glasamo za našu budućnost. Želimo reći da slobodno glasamo i biramo ko će nas predstavljati. Mi smo donosioci odluka sa punom slobodom da biramo naše predstavnike. Američki predsjednik Joe Biden pohvalio je izvanrednu hrabrost porodice Georgea Floyda, Afroamerikanca kojeg je prije godinu dana usmrtio policajac Derek Chauvin u Minneapolisu, što je pokrenulo talas protesta i podstaklo osnivanje pokreta Životi crnaca su važni. Prije sastanka sa predsjednikom Bidenom, članovi porodice Georgea Floyda razgovarali su sa predstavnicima američkog i pozvali da usvoje zakon o policijskoj reformi. Floyd je preminuo tokom hapšenja kada je Derek Chauvin klečao na njegovom vratu više od 9 minuta. Chauvin je u aprilu osuđen za ubistvo Floyda. Kazna će mu biti izrečena 25. juna, a mogao bi da bude osuđen na maksimalno 40 godina zatvora. We have the respect. Moramo poštovati prolivenu krv na kojoj se zasniva ovaj zakon. To mora biti značajno i to možemo učiniti zajedno. Ovo je američko pitanje, ovo je policijsko pitanje, pitanje građanskih prava. Na ovo moramo gledati kao na nacionalno pitanje koje smo dugo izbjegavali.
Izložba beogradskog autora Sandre Bartolić prva je u novom ambijentu i novoj sezoni Udruženja za afirmaciju kulture i umjetnosti Zvono. Umjesto u dosadašnjoj galeriji Zvono, zbog pandemije koronavirusa, u novoj izlagačkoj sezoni izložbe se postavljaju u galeriji Čarlama u Sarajevskoj Skenderiji. Svi koji su skoro 7 godina bili redovni gosti i posjetitelji likovnih i drugih programa u galeriji Zvono, susrete sa umjetnicima sada nastavljaju u galeriji Čarlama u Skenderiji. Prva izložba u novom ambijentu zove se Vrtovi pobožnjaka, gdje sarajevskoj publici samostalno svoje radove predstavlja beogradska autorica. Veze sa Sarajevom, kako kaže, postoji još iz vremena njenog djetinjstva, kada ga je prvi put posjetila i zapamtila po jednom detalju. Pre svega bi pozdravila Sarajevo, koje je nekad bilo u nekom vremenu u kojem sam ga ja zapamtila kada sam bila devojčica, kada sam posljednji put šetala baš čaršijom, imala sam samo 9 godina i kada sam začula ezan. Mislim da je od tada sve zapravo počelo. Tada počinje njen duhovni put. Islamska prošlost i rajsko cvijeće koje neprestalno sanja najčešći su motivi na njenim radovima koje stvara akrilikom na platnu. Iako svaki dan donosi novu ideju i temu, najveću inspiraciju pronalazi u ljudima i njihovim osmijesima iz kojih uvijek nastoji izvući ono najbolje i najljepše. Ja to vidim u narodu, ja to vidim u cvijeću, ja to vidim u starom vremenu i predmetima koje se trudim na nekako na najbolji mogući način da oslikam. Njeni radovi privukli su pažnju BH umjetnika Jusufa Hačifejzovića i Saše Bukvića, koji su umjetnost iz elitističkih krugova doveli među širu publiku i koji su mijenjali savremenu umjetničku scenu glavnog grada. Mi smo ju upoznali u Prijepolju u jednoj koloniji i oba dvojica smo zaključili da je to što ona radi dobro i da je red da je napravimo prvu samostalnu izložbu. Izložba Vrtovi pobožnjaka ostaje otvorena do 10. juna, kada će Galerija Čarlama ugostiti skulpture i reljefe Salke i Zuka. Ubrzo nakon njega publici će se predstaviti i mlada dizajnerica Emina Lagumčija. Poštovani gledaoci, prvi dnevnik je završen. Hvala na pažnji i doviđenja.